Redovno 11. zasedanje Skupštine opštine Beočin održano je 14. maja 2013. godine sa početkom u 17 časova u sali Skupštine opštine. Na inicijativu 10 odbornika iz redova opozicije ova sednica imala je samo jednu tačku dnevnog reda i to raspravu o inicijativi predsjednika vlade Autonomne pokrajine Vojvodine za donošenje deklaracije o zaštiti ustavnih i zakonskih prava Autonomne pokrajine Vojvodine i donošenje zaključka o istoj. Sednici je prisustvovalo 27 odbornika. Nakon otvaranja rasprave javilo se 5 govornika koji su izneli svoje obrazloženje protiv i za deklaraciju. U raspravi su učestvovali predsjednik opštinskog odbora Ujedinjenih regiona Srbije i predsjednik odborničke grupe koju čine Srpska napredna stranka, Ujedinjeni regioni Srbije, Socijalistička partija Srbije i Romska demokratska stranka Milan Čačić, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Slobodan Kalajdžić, predsjednik odborničke grupe koju čine Demokratska stranka, Liga socijaldemokrata Vojvodina i Demokratska stranka Srbije Boško Blagojević, predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije Steva Komljenović i pokrajinski poslanik Sava Svirčević, koji je tokom rasprave između ostalog rekao. Skupština opštine Beočin kao nijedna lokalna skupština nema u svojoj ingerenciji mogućnost da raspravlja o nečemu što nije predviđeno njenim poslovnikom u radu, statutom opštine i svim ostalim aktima kojima se uređuje rad skupštine opštine, lokalne samouprave na celoj teritoriji Srbije. Ali, obzirom da su 10 odbornika stranaka Srpske napredne stranke Ujedinjenih regiona Srbije, Socijalističke partije Srbije i Romske demokratske stranke podneli inicijativu za sazivanje Skupštine opštine Beočin sa predlogom dnevnog reda da rasprava o ukidanju inicijative predsjednika vlade Vojvodine za donošenje deklaracije, moram da kažem ovako, predsjednica Skupštine opštine Beočin je ispoštovala inicijativu odbornika i sazvala Skupštinu opštine Beočin. Danas su prisutni velika većina odbornika Skupštine opštine Beočin. Mogu da kažem samo ovako da opozicija prvo nije znala ni da sazove dnevni red. Inicijativa nije predsjednika vlade Vojvodine za donošenje deklaracije, inicijativa je vlade Autonomne pokrajine Vojvodine prema Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine za donošenje deklaracije o zaštiti ustavnih i zakonskih prava Autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, predsjednik vlade Vojvodine nije sam doneo predlog deklaracije i inicijativu, nego je to donela vlada Autonomne pokrajine Vojvodine. O ovoj predlogu deklaracije juče je raspravljao i odbor za ustavno-pravni položaj Vojvodine i ovu deklaraciju je usvojio na način kako je usvojio sa određenim dopunama, prihvatanjem 6 amandmana koje su podneli poslanici poslaničke grupe Saveza Vojvođanih Mađara i Lige socijaldemokrata Vojvodine i ovakav predlog deklaracije sa usvojenim amandmanima će se naći na Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine 20. maja ove godine. Nakon glasanja po ovoj tački dnevnog reda, predsjednica Skupštine opštine Beočin Vidana Nedić konstatovala je da je sa 11 glasova za i 13 protiv donet zaključak po kome Skupština opštine Beočin ne usvaja predlog odbornika Srpske napredne stranke Ujedinjenih regiona Srbije, Socijalističke partije Srbije i Romske demokratske stranke za odbacivanje predložene inicijative predsjednika vlade Autonomne pokrajine Vojvodine za donošenje deklaracije o zaštiti ustavnih i zakonskih prava Autonomne pokrajine Vojvodine.